Evo, kada sam razmišljala u stvari šta večeras da podijelim sa vama, sjetila sam se predavanja našeg profesora sa fakulteta koji nam je rekao da su snovi jako bitni i da moramo da obraćamo pažnju na njih. Ja ću večeras da vam pričam o jednom posebnom snu koji je odsanjan jako, jako davno. San o Bosni. Silna osmanska vojska krenula je u pohod, a velikom i do tada nepobjeđenom vojskom komandovao je halifa sultan Mehmed Fatih lično. Isti taj sultan samo nekoliko godina prije toga uspio je da osvoji do tada neosvojivi Carigrad, današnji Istanbul. A sada se odlučio da proširi svoje carstvo. Noć prije pohoda sultan je usnio jako čudan san i čim je klanjao sabah, pozvao je Ajni Šemsudina, tadašnjeg učenjaka i šejha. Esselamu alejkum ve rahmetullahi, vladaru pravovjernih, reče šejh kada je stao pred sultana. Ve alejkumu selam ve rahmetullahi ve berekatuhu, nasljedniče Božijeg poslanika, ehlen ve sehlen ve merhaba, srdačno ga dočeka sultan. Sanjao sam vrlo čudan san, pa ako bi mogao da mi ga protumačiš. Sanjao sam prelijepu zemlju, neviđenu do tada. Zemlju prepunu zelenila, životinja raznih vrsta i boja. Zemlju sa bezbroj rijeka i potoka. Sa ljepotama ove zemlje ne mogu se porediti ni osmanski vrtovi, ni bašće. Nahaj, sinko, a jesi li još nešto vidio? Upita šejh. Da, u toj zemlji sam vidio veliku vatru, a oko te vatre sjedili su ashabi Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i to Ebu Bekr, Es-Sidik, Hazreti Osman i Alija radijallahu anhu. Mašallah, sinko, sanjao si divan san, a sada mi dopusti da te obavijestim o njegovom značenju. Što se tiče zemlje koju si vidio, to je zemlja koju upravo krećeš da osvojiš. To je zemlja Bosna. Što se tiče vatre koju si vidio, vatra predstavlja Allahovu vjeru islam. I to je znak da će u toj zemlji islam da se zadrži do sudnjega dana. Što se tiče Ebu Bekra kojeg si vidio kod vatre, to znači da će u toj zemlji sve do sudnjega dana biti iskrenih Allahovih robova. Hazreti Osman kojeg si kod vatre vidio govori da će u Bosni do sudnjega dana biti dobrih ljudi. Toliko dobrih i stidljivih da će ih se i meleci zastidjeti, baš kao što su se stidjeli Osmana radijallahu anhu. Što se tiče Alije radijallahu anhu, to znači da će u toj zemlji sve do sudnjega dana biti velikih heroja i junaka, baš kao što je bio Alija radijallahu anhu. Ali sinko moj, da te pitam, jesi li siguran da pored vatre nisi vidio Omera radijallahu anhu? Nisam, cijenjeni šejhu, zašto? E, sinko moj, onda znaj da će u toj zemlji da bude malo pravde. I da bi je imali, stanovnici će morati sami da se bore za nju. Esselamu alejkum Omere, ja sam ona što ti je toliko puta pisala, iako znam da si ti ovaj prljavi mejdan odavno napustio. Ono Omere, kada si rekao da je ovaj umet uzdignut islamom, jesi li Omere mogao barem malo da naslutiš ovaj naš današnji hal? Nisi. Samo uzvišeni Allah zna budućnost. A šta je budućnost? Možda je to samo misaona imenica koja se sakrila u opipljive dane koji nam eto kao traju. Nije nama što nas dušmani ne vole, Omere, to i priliči dušmanima. Nama je, Omere, što ne znamo kako da se za života u život vratimo, da slavu i ponos iz Kur'ana crpimo. Ali, Omere, mi ni Kur'an više ne razumijemo. Učimo ga, čitamo, neki od nas i stranice Kur'ana suzama kvase, ali srcem ga nismo kadri shvatiti onako kako si, Omere, ti shvatao.
da nam je barem jedan takav. Šta je ovo sa nama? Ne volimo se, ne posjećujemo se, ne marimo jedni za druge Omere. Imaš li kakav savjet za nas hrđave? Imaš li ilač za srca pusta od bilo kakve želje da budu čežnje i težnje Kur'anom oprane? Kur'an, rekao bi, znam. I sunet slijedite, i to bi rekao. To vam je recept da volite i budete voljeni. Da vam grijesi i talog srčani budu oprošteni. Ali mi ni sunet Omere više ne razumijemo. Hudi, oboljeni od sebe. Mi vas, Omere, volimo, samo ne znamo kako. Kako da makar mrvu kao vi budemo, jer mi smo danas previše mi. Današnji, zarobljeni, sami sa sobom u sebi. Molim uzvišenog Allaha da budemo od iskrenih i dobrih, da budemo od poniznih i hrabrih koji će islam u Bosni da traže, nađu i sačuvaju perom, znanjem i knjigom, jer pored ove, to nam je najjače oružje. Hvala. Hvala, Adisi.